Rvač Sebastijan Nađ, koji je stasao u rvačkom klubu Potisje iz Kanjiže, a sada brani boje Spartaka i Subotice, proglašen je za najboljeg u Srbiji za 2022. godinu u izboru Rvačkog saveza Srbije. Nađ je prošle godine osvojio jednu od četiri zlatne medalje za Srbiju na svetskom prvenstvu koje je održano u Beogradu. Sebastijan Nađ je zlatnu medalju i titulu svetskog prvaka osvojio u kategoriji do 63 kg u grčko-rimskom stilu, što je najveći uspeh u istoriji sporta u Kanjiškoj opštini.